Šahovski savez Republike Srpske organizovao je međunarodni kadetski turnir Slovensko bratstvo 2017, a pravo učešća imali su kadeti, kadetkinje, omladinci i omladinke do 20 godina starosti, kojih je ukupno bilo 48. Ove godine grad Biljina ugostio je mlade šahiste iz Moskve, a turnir je održan u Banji Dvorovi. Naime, posebna draž turnira jeste upravo to što su okupili učesnike iz čitave bivše Jugoslavije. Ovo slovensko bratstvo se održava 23 dana. Kao što vidite, prvo je kod nas u Biljini u Banji Dvorovi, gdje se zadržajemo 10 dana. Odavde karavan u nedelju ujutru kreće za Trebinje i se zadržati 7 dana i onda idemo još 3-4 dana u Banju Vrušcu, u Teslić. Ovdje učestvuju igrači iz Republike Srpske, učestvuju iz Rusije, učestvuju iz Srbije, učestvuju iz Crne Gore, iz Federacije Bosne i Hercegovine. Hoću reći, to je teritorija slovenskog bratstva, bivša ex Jugoslavije i Bugarska izlaz na Crno more. Rukovodilac šahovskog kluba Savremenik iz Sankt Peterburga, Aleksej Bikov, izrazio je nadu da će turnir prerasti u tradiciju i istakao da ovakve posjete i druženja mladih ne povećavaju samo njihov nivo znanja iz šaha, nego se djeca uče i uzajamnoj ljubavi i poštovanju. Šahmatne soravnavanje u kojih učestvovali naše djece. Šahovski turnir na kom su učestvovala naša djeca. I koji prošli na učinu visokom uravnju. I koji se odigrao na visokom nivou. И в котором шахматисты Республики Сербской показали хорошее понимание шахмат и качественную игру. Шахисты Республики Сербской приказали весьма добрую игру и разумевание шаховской игры. Это помогает развитию и наших детей. То помогает развитию и наших детей. И детям помогают из шахматистов, но шахматистам из Республики Сербской. А исто тако помаже и деце шахистима и не шахистима из Републике Српске. Председник Скупштине града Бијелина Славиша Марковић рекао је на пријему да је поносан што су пријатељи из Русије боравили баш у Бањи Дворови и упознали дио природних лјепота и ресурса из Бијелине и што и Семберије носе добре утиске. Као што знате, 7-дневни боравак малих шахиста из Москве и Санкт Петербурга је овдје у Бањи Дворови. Za gradsku administraciju i Skupštinu grada je posebno drago što su izabrali baš ovu destinaciju Bijeljinu i Banju Dvorove da pokažemo mi ove ljepote koje sigurno i prirodne resurse koje ima naš grad. Posebno mi je drago, kao što ste vidjeli, da nose lijepe utiske iz Bijeljine. Također, bitno je naglasiti da je grad Bijeljina jedan od rijetkih gradova u Republici Srpskoj koji najveći dio sredstava izdvaja za sport, negdje oko 1.400.000 godišnje izdvajamo za sportske manifestacije i za sportske klubove. Jedna od istaknutih igrača jeste i Aleksandra Stankić, višestruki prvak Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, koja je predstavljala šahovski klub Panteri iz Bijeljine. Moji utisci su lijepi. Rusi su inače dobri šahisti, ali dobro sam se borila. Bila sam višestruki prvak Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i bila sam na početku drugo i treće mjesto. Delegacija iz Rusije sa više od 40 članova će od 8. do 28. juna biti ugošćena u Bijeljini, Trebinju i Tesliću, gdje će biti održani šahovski turniri, prijemi kod gradonačelnika, posjete turističkim destinacijama Republike Srpske i zajednička druženja. Učesnici na ovim turnirima mogu zarađivati svjetske rating poene i to je prilika da djeca izađu na svjetsku rating listu.